Vanja, Isus i Marija, dragi prijatelji, dobrodošli u još jedne zanimljivosti. Naša tema jest Božja providnost. Neću puno govoriti o tome što je Božja providnost, mislim da naš predavač itekako ima što reći na tu temu. Međutim, ja ću se samo, bit ću vrlo kratak, kraći nego inače, obećavam. Ja ću se samo dotaknuti nekih, ajmo tako reći, plastičnosti u promišljanju o Božjoj providnosti. Prije svega, ono što me stvarno ljuti danas, čak među ljudima koji se deklariraju kao vjernici, je općenito poimanje Boga. Bog nije pojavnost nedjelje i ne bi smio biti. Bog je Bog svakog dana. To je Bog koji teži imati prijateljski odnos s nama, kontinuiran. Dakle, Bog nije, kako neki pretpostavljaju, neka simbolična figura koja nam je ostavila nekakva simbolična pravila za život, pa se mi eto simbolično držimo njih da ne bi simbolično završili u nekakvom simboličnom paklu koji je metafora za propuštena dobra djela. E, još kad kažu, pa kao ne postoji, a đava... Excellent. Ljudi se često boje akcije. Naviknuti na konformizam čekaju da se sati, dani, tjedni, mjeseci, godine da se dogode, da prođu. Tako ljudi postaju amebe. Šta se dogodilo? Užasan u novi tjedan. Kada se pozivaš na Božju providnost, tako Bog da, Bože, providi mi, moraš biti spreman da će Bog u jednom trenutku reći u redu, evo ovo je moj dio posla, a sada ti preuzmi. Jednostavno, to ti ono, Bog ti neće dati hrabrost, ali će ti dati priliku da budeš hrabar. Još u Starom zavjetu Bog proviđa. Abraham dođe sa sinom na proplanak, sveže ga na žrtveniku i tamo da će ga nožem, Boga zaustavlja i što radi, proviđa mu ovna koji se zapleo u trnje. Recimo, što je još Bog u Starom zavjetu providio? Providio je Noi vrijeme koje je potrebno da izgradi arku. Providio je Mojsiju i odabranom narodu u potpunosti cijeli put, cijeli izlazak iz egipatskog ropstva u slobodu. Gladni smo, trebamo hrana, izvolite manu s neba. A žedni smo, kucni u drvo, poteče voda. E, a to je kooperacija. Nije Mojsije došao i rekao, na šta Jahve, ovako, za 20 km je more. Ne možemo nikako tuda. Najbolje da mi skrenemo ovdje niz Mandinu Okuku, pa onda preko Prlićevih njiva i onda uskrešeno brdo lagano. Ne, on surađuje s Bogom. Bog kaže, idi tamo, on ide tamo, op, more ispred njega. Što da sad radim, gospodina, ha, podigni ruke u zrak i razdvojit ću more na dva dijela pa ćete tu proći. To je suradnja. Dakle, Božja providnost iz ovih svjedočanstava, iz mog vlastitog iskustva, ovisi uvelike o našoj suradnji. I meni je uvelike ružno kada se neko ide raskusuravati s Bogom i ljuti se kako je Bog mogao ovo dopustiti, Bog je dopustio da mu sina razapnu za spas cijeloga čovječanstva. Ako to nije čin najveće moguće ljubavi, onda ne znam što je. I Bog ne daje nikome ni tumore, ni karcinome, ni ništa. Bog općenito dopušta da se nešto dogodi zato što postoji viši cilj. Na kraju krajeva, Bog želi da se mi svi spasimo. E, znači, to je ta nepotopava grdosija. Malo je reći. Jel potopava? A vi ajte prilać, ja ću vam poslije javiti. Jel dosta 30 kuna? Njemu javi. E, kad bolje razmislim, ni Boga ne mere potopiti. Ti arca ode. Na kraju krajeva, Bog želi da se mi svi spasimo. I stvarno mi je tužno kada ljudi za tragedije kažu, ah, Božja volja. Nadrljali smo frade. Božja volja, Goge. Božja volja. Pa ako ne znate koju čokoladu odabrati, lješnjacima ili s keksom, i to njega zamolite, on će sigurno znati odgovor. Ja vas sve skupa pozdravljam, volim i ako Bog da, ovo bi mogao biti jedan dobar susret. Pozdrav!